بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam koji je vidio prizore, određene prizore, za određene prizore, draga braćo i cijenine sestre, za određene prizore, kada bi ih vidio, poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi rekao subhanallah šta je ovo. Za neke grijehe, kako će ljudi biti kažnjavani. Možda neke grijehe da Allah tebarek ve ta'ala sačuva koje možemo prepoznati kod nas. A to je, spomenut ću samo jedan hadis. Ovo je jedan duži hadis Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam, koja je, kao i svaki hadis, tako i ovaj hadis. Ali želim da kažem da je svaki hadis, dragi brati, draga sestro, Allahova milost i Allahova blagost prema ovom ummetu. Da nam se kaže zašto ćemo biti, zašto možemo biti kažnjavani, pa da to ne činimo. Ovo je poduži hadis u Buhari od ashaba koji se zove Samura ibn Džundub, gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominje svoj san, ono što je sanjao. A ono što poslanik usnije, to je objava. Pa se u ovom hadisu kaže, hadis je duži, ja ću ga skratiti maksimalno radi vremena, mada ovaj hadis zaslužuje da ostanemo predavanja i predavanja družeći se sa njim. U ovom hadisu kaže da bi poslanik sallallahu alaihi wa sallam imao običaj kada bi klanjao sabah da rekne ashabima da li je iko od vas vidio ikakav san. To jeste da ispričaju poslaniku sallallahu alaihi wa sallam ono što bi sanjali. Pa Allahu Resul sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike je tako rekao, pa je poslije toga rekao ja sam noćas vidio san. Ovdje napominjemo da je san poslanika sallallahu alaihi wa sallam objava. Pa kaže, došla su mi noćas dva meleka koja su me povela za sobom. Pa smo, kaže, išli, i ovo napominjem još, da ova patnja je vezana za kabur. To jeste na ovakav način da će ljudi biti kažnjavani u kaburu. Kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam, pa smo pošli, kaže, dok nismo došli ala rađulin muttađi'in, dok nismo došli do čovjeka koji je ležao. A kaže, drugi iznad njega je stajao bi sahratin, sa velikim kamenom u svojoj ruci. I taj kamen bi bacio na njegovu glavu i njegova glava bi se smrskala. I taj bi se kamen, kaže, otkotrljio. Pa bi, kaže, taj čovjek otišao do tog kamena, našao ga i ponovo ga uzeo. Kaže, i vratio se. Hatta yasiha ra'suhu kama kana. Brate, pažnju. Kaže, kada bi se ovome koji je ležao, kada bi se glava zaliječila i ponovo vratila, kao što je bila prvi put, on bi mu opet tako razbio šta? Glavu. I opet bi tako otišao. I opet bi tako i sve tako do sudnjeg dana. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je vidio, poslanik milosti, poslanik koji je vidio prizore, kaže subhanallah, ma hada? Kaže subhanallah, šta je ovo? Ko je ovo? Ko ovaj koji se ovako kažnjava? Pa smo mi, kaže, nije dvojica rekla intaliq, nastavi dalje da ideš. Pa smo, kaže, krenuli, kaže, dok nismo došli ala rađulin mustalqin li qafahu. Dok isto tako nismo došli do čovjeka koji je ležao, znači ovim svojim, kako se kaže, zatjokom, bio naslonjen. A kaže, wa akharun qaimun alayhi bi kallubin min hadid. A kaže drugi, koji je stajao iznad njega, isto kao u prvom slučaju. Međutim, imao je kallub min hadid. Imao je šta? Imao je kuku od željeza. Kaže, fe yušarširu šidqahu ila qafahu. Pa bi, kaže, uzeo jednu stranu njegovog lica. Pa bi, kaže, zabio tu šipku i, kaže, sve vuko i kido dok ne bi došao do zatioka. Pa onda, kaže, tako bi radio sa njegovim minharahu, sa njegovim nozdrvama, sve dok ne bi došao do kraja glavi. Pa onda, kaže, tako sa njegovim okom, sve dok ne bi došao do kraja glavi. Pa mi onda, kaže, prešao na drugu stranu. Pa kaže, kad bi se ova stvar zaliječila, ova strana zaliječila, opet bi se vratio na tu stranu. I opet bi tako tom kukom, i kaže, sve tako do sudnjeg dana. Pa Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kada je vidio ovaj prizor, rekao je subhanallah, ma hada? Rekao je subhanallah, ko je ovaj? Ko je ovaj pa se ovako kažnjava? Pa smo mi, kaže, rekli intaliq. Pa smo, kaže, došli do građevine
koja je bila poput posude, u stvari koja je bila poput peći, znači na koju mi tanur, gdje ložimo vatru. Pa sam, kaže, pogledao, pa kaže, u toj peći muškarci i žene goli i zajedno. A kaže, ispod njih lahab, ispod njih uzbuktala vatra. I kada Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kada im dođe ta uzbuktala vatra, dav, onda kaže, počnu da kukaju. Pa sam rekao, subhanallah, ko su ovi? Onda poslanik alejhi salatu vesselam spominje još jedan slučaj, kaže da je došao do rijeke koja je bila crvena poput krvi, u čijoj sredini bio čovjek koji je plivao, mučio se da pliva. A na obali te rijeke je bio čovjek koji je pored sebe imao mnogo kamenja. I ovaj, kaže, kad bi jedva doplivao do njega, kaže, ovaj bi mu stavljao kamenja u usta, natrpao usta kamenjem i on bi opet otišao da pliva i opet bi se vratio i sve bi mu, kaže, tako radio. Uglavnom, na kraju hadisa se kaže da su mu rekli, kaže, što se tiče onog prvog čovjeka kojemu se razbijala glava kamenom. Znate ko je bio to? Kaže, to je čovjek kojem je dat Kur'an. Allah tebarak wa ta'ala mu dao Kur'an. Može li kod nas reći, koji zna nekoliko sura, pa i više toga, da nam nije dat Kur'an? Mislim da svi možemo reći da nam je dat Kur'an. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, u stvari kaže su hadisu, farafadahu, ali kaže odbio da radi po tom Kur'anu. Kaže, wa nama ani salati al-maktube. I kaže, znao je da prespava propisani namaz. Znači, to je način kažnjavanja radi toga što čovjek ne radi po Kur'anu, prelazi Allahove granice i zato što prespava, ne vodi računa o svojim namazima. Kaže, što se tiče onog drugog, ono što smo se kuke, što smo kidali njegovo lice, kaže, to je čovjek koji izađe iz svoje kuće pa kaže slaže. Pa se ta njegova laž počne prenositi. Kaže, to je, znači, to je kazna zašto? To je kazna za laganje. A kaže, oni treći koji su bili u onoj građevini, kaže, to su zinalučari i zinalučarkovog ummeta. A kaže, onaj četvrti koji je bio, kaže, to je akilu riba. To je, kaže, čovjek koji je, šta? To je čovjek koji je jeo, to je čovjek koji je jeo kamatu. Draga braćo i sestre, pogledajte samo ovaj jedan hadis koji smo spomenuli o posljedicama ružnih dijela u kaboru. A šta je tek sudnji dan, tegoba, šta je tek džannat i džahannam. I zato molim Allaha tabarak wa ta'ala da otvori naše srca i otvori naše razume, da uzimamo i da nas sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam odgaja.